Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Najbolji BH bokser Edin Puhalo, poznati kao Iron Puki, uoči borbe protiv Francuza Cyrila Makijadija, koja će biti održana 3. juna, a u kojoj će naš Puki braniti titulu prvaka Evrope u elitnoj bokserskoj diviziji VBA, Puki je upriličio otvoreni trening. Pukijeve pripreme za okršaj sa četverostrukim prvakom Francuske uveliko traju, a naš šampion je otkrio da su ovo jedne od najtežih i najiscrpljujućih priprema do sada, ali da ima spremnu odgovarajuću taktiku. Podsjećamo da će gledaoci ovaj bokserski spektakl moći pratiti u direktnom TV prijenosu 3. juna od 21 sat samo na programu Face televizije. Ovo mi je jedan od najvažnijih mečeva u dosadašnjoj karijeri iz razloga što sam dobio najrangiranijih protivnika do sada i sama činjenica kada uđete na boksrek vidite da je najbolje i ocjenjen od svih dosadašnjih mojih borbi u dosadašnjoj karijeri. Makijadi je višestruki prvak Francuske, jako nezgodan i kvalitetan borac, u nizu je od 5 pobjeda i 2 nerješena meča. Odradio sam stvarno vrhunske pripreme, gledali smo i kako radi i mislim da imam odgovarajuću taktiku za njega. Ja volim da se borim sa visočim borcima, tako da gledat ću da nametnem svoj stil borbe i da preuzmem tu inicijativu od samog početka i da pokušam da, ako Bog da, i odbranim titulu prvaka Evrope. VBA je najstarija bokserska organizacija. Prošle godine kada sam osvojio evropsku titulu, pozvao sam bio na konvenciju u Ameriku i VBA je tada slavila 100 godina svog postojanja. Da dobijete priliku uopšte da se borite za takvu jednu ozbiljnu organizaciju je stvarno velika stvar, ne samo za mene kao individualnog boksera, već i za jednu državu. Dok god ne budemo imali zakon o sportu i da to bude tačno definisano i da sportisti koji ostvari vrhunski rezultat imaju podršku i onda kada se pripremaju, a i onda kada naprave vrhunski rezultat, nećemo imati neki značajniji pomak dok god se to ne desi. Ja sam dobio svoju priliku, iskoristio sam i osvojio sam VBA evropsku titulu. Sada, ako uspijem da odbranim, mislim da bi još više napredovao i na svjetskoj boksarskoj stranci, ali i na VBA listi izazivača. Trenutno sam 7. izazivač na toj listi od nekih 1200 boksera. Nadam se da ću odbraniti titulu i da će pojas ostati ponovo u Bosni i Hercegovini. Ako Bog da, da Hamid i ja uzviknemo da si pobedio, možeš da pozdraviš gledalce Face i da ih pozoveš da prate prenos 3. juna uveč odmah posle centralnog dnevnika Senada Kačfezovića. Da, pozivam sve gledalce Face televizije. Prvo, prije svega da se zahvalim jer svaki put Face televizija prenosi moje borbe i gledalci će moći da uživaju i da kao i uvijek prate cijeli događaj, ali i moju borbu. I pozivam da sve Bosance i Hercegovce da gledaju i da navijaju i da, ako Bog, da vratimo pojas u Sarajevo i Bosnu i Hercegovini. Hvala vam. Hvala šampione.